Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo ortogonalnu projekciju. Zadatak, izračunaj dužinu projekcije duži AB jednako 20 cm na ravan alfa ako su tačke A i B udaljene od ravni alfa redom 9 cm i 7 cm. S obzirom da u ovom zadatku nije naznačeno kako se ove tačke odnose prema ravni alfa, mi ćemo uraditi dva moguća rešenja. Ukoliko vam nije naznačeno tačno da li se one nalaze sa iste strane ravni ili su sa različite strane, onda morate da uradite i jednu i drugu mogućnost. Pa prva mogućnost bi bila kada bi bile sa iste strane, recimo, crtamo ravan. Dakle, ovo je neka ravan alfa i recimo tačka A se nalazi, s obzirom da je tačka A više udaljena, malo ću je gore, a tačka B malo niže. Pa imamo projekciju A1, imamo projekciju B1. Dakle, u ovom slučaju nam se tačke nalaze sa iste strane u odnosu na ravan. I imamo da je dužina duži AB 20 cm. Imamo da je AA1, što je ovo ovde, 9 cm. I imamo da je BB1 7 cm. Ono što mi treba da odradimo, kolika je ova dužina ovde. Dakle, A1, B1 je pod znakom pitanja. Kako se ovo radi? Pa pravimo prvo jedan pravougaonik. Dakle, paralelno sa A1, B1 na istoj razdaljini iz ove tačke, iz tačke koja je bliža ravni, povučemo paralelno liniju i dobijemo jedan pravougaonik. Sad nam je odavde do ovde 7 cm, pošto je i preko puta 7, dakle naspravno 7, znamo da kod pravougaonika naspravne stranice su jednake, ovde je x i gore će biti x. Pošto je cela ova dužina, rekli smo 9, ovde ovaj delić će biti 2 cm. I mi ovde imamo jedan pravougaonik, pošto smo išli paralelno, dakle imamo ovde 90 stepeni, ovde 90 stepeni, pošto projekcija ide po 90 stepeni, tako da je to pravougaonik, pa onda i ovde gore je ugao od 90 stepeni. Samim tim imamo sve za Pitagorinu teoremu. Ovde će duž AB biti, da kažemo, hipotenuza, a ovo x je kateta i 2 cm je druga kateta. Što znači da imamo da je x na kvadrat plus 2 na kvadrat jednako 20 na kvadrat. Odnosno, x na kvadrat plus 4 je jednako, 20 na kvadrat je 400, pa je x na kvadrat jednako 400 minus 4, x na kvadrat će biti, ovo je 6, to je 396. X će biti koren iz 396. Da bismo odredili koren iz 396 ili bar koliko bi mogli da izvučemo odatle, dakle 396 rastavljamo na proste činioce. I krenemo, dakle 396, prvo je deljivo sa 2, to je 198. Opet bi ovde mogli da podelimo sa 2, to će biti 99. 99 je deljivo sa 3, dakle prebacujemo se na 3, to će biti 33. Opet mogu sa 3, dakle to će biti 11. S obzirom da je 11 kroz broj, dakle njega ostavljamo. Pošto imamo dve trojke, dve dvojke, uzet ćemo dakle to kao 6 na kvadrat, dakle x je jednako kvadratni koren, 2 puta 3 je 6, pa imamo 6 na kvadrat puta 11. Odnosno, ovo će biti 6 koren iz 11 cm i to je naš konačni rezultat. Dakle, to je rešenje broj 1. Naravno, ovde postoji i drugo rješenje, pošto, kažem, napominjem opet, da nije direktno naznačeno, a to je da se tačke ovako nalaze, da je jedna tačka ovde, pa će ovde biti A1 i to je 9 cm, a druga tačka B je sa druge strane i ovde imamo 7 cm do B1.
ovdje će biti ta projekcija, a duža B, dakle, prolazi kroz ravan i iznosi 20 cm. Kako se sad ovo radi? Pa isto pravimo pravougaonik, samo što to radimo ovdje, dakle, paralelno odavde sa 1B1 iz tačke B i ovdje samo produžite također i ovdje dobijete ugao od 90 stepeni. Odavde do ovdje će biti 7, što znači da je sad ukupna ova dužina 9 plus 7, što je jednako 16 cm. Ovdje mogu da obeležim sa A2 recimo, ili uzmete bilo koje tema, nije važno. Dakle, bitno je samo da napravite ovdje ovako jedan pravougaonik, dakle ovdje je 7, pošto je ovo gore bilo x i ovo dole će biti x. I vidite da imamo ovaj jedan veliki pravougli trougao. Ovo je naravno ovdje samo što prodire, pa ga nisam nacrtala, ali ovako ću isprekideno. I dobije se, dakle, pravougli trougao, gdje imamo, dakle, poznatu hipotenuzu i jednu katetu, a ovo x je, dakle, druga nepoznata kateta, x na kvadrat plus sad imamo 16 na kvadrat je jednako 20 na kvadrat. X na kvadrat plus 16 na kvadrat, mislim da je to 256, je jednako 400. I sad samo da zapišemo da je x na kvadrat jednako 400 minus 256. X na kvadrat je, ovo je 144. Samo x će biti koren iz 144. Ovdje nemamo problema da tražimo, pošto znamo da je koren iz 144 12. Pa će dužina biti 12 cm. I dakle imamo i drugu mogućnost. To je sve za ovaj video. Pozdrav!